I dobar dan ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo pričati o povijesti velikog El Clásica, španjolskog nogometnog derbija. Kao što znate, ovaj tjedan će se odigrati utakmica između Barcelone i Real Madrida, zasigurno najveći derbi na svijetu i bit će zanimljivo gledati sve zvijezde na jednom mjestu. Pa ajmo početi. Umirovljenici, djeca u vrtiću, kućanice za vrijeme svojih ritualnih čajanki širom svijeta raspravljaju na dan El Clásica o tome tko je bolji, Ronaldo ili Messi, Modrić ili Iniesta, Benzema ili Neymar. Globalna popularnost tih nogometnih mastodonata duboko se infiltrirala u svijest i podsvijest nogometnog puka širom planete, da danas klinci sve rjeđe navijaju za svoje lokalne klubove na uštrb španjolskih superstarova. Posljednjih nekoliko godina taj antagonizam je sve više rastao, što dolaskom prvog prgavog Portugalca Josea Mourinha na kormilo kraljevskog kluba, koji je svaki trenutak koristio da doliva ulje na vatru i onako užarene atmosfere, što činjenicom da je osim ove sezone, kad se u mrtvu trku za titulom uključio i madridski Atletico, vrh španjolske prve lige je bio rezerviran isključivo za Real i Barcelonu. Prvi El Clásico odigran je 13. svibnja 1902. godine na madridskom hipodromu u sklopu Copa de la Coronación, natjecanja preteče današnjeg Copa del Rey. U polufinalu Barcelona je pobijedila 3-1, a jedan od golova postigao je i osnivač katalonskog kluba, Juan Gamper. Idući derbi odigran je 3 godine kasnije kao prijateljska utakmica, a trijumfira ponovno Barca, ovoga puta s 5-2 kod kuće. U trećem susretu Real je potučen do nogu s golemih 7-0, opet na barcelonskoj industriji, opet u prijateljskoj utakmici. Madriđani su prvu pobjedu ostvarili tek u 12. međusobnom ogledu, iako i tada tek u produžecima, u polufinalu Kupa kralja 1916. godine. U prvoj utakmici pobijedila je Barcelona, u uzvratu Madrid, a kako se tada nije u obzir uzimala gol razlika, odigrana je majstorica, jedan od najšokantnijih klasika ikad odigranih. Nakon produžetaka završilo je nevjerojatnih 6-6. Budući tada nije bilo 11 da odluče pobjednika, igrana je i četvrta utakmica u kojoj se opet moralo u produžetke, u kojima je konačno jedna ekipa prevladala. Madrid je bio bolji i na kraju slavio se 4-2. I treća i četvrta utakmica igrane su u Madridu. Poprilično nevjerojatno zvuči podatak da je Madriđanima trebalo čak 27 utakmica da zabilježe svoju drugu pobjedu u 90 minuta nad Kataloncima. Bilo je to na Barcinu Les Cortsu, u prvoj ligaškoj utakmici ova dva kluba u prvom izdanju Španjolske lige 1929. godine. Do tada je skor bio 16 pobjeda Barcelone i 9 remija, te tek jedna pobjeda za ekipu iz glavnog grada. I tada kreće sjajna ligaška serija Reala u idućih 24 utakmica, pobjeđuju čak 15 puta u svega 4 pobjede Barce. U razdoblju do 1953. i Di Stefanova transfera bilo je velikih pobjeda s obje strane. Posebno se ističu pobjede Reala od 8-2, 6-1, 5-0, te Barcelone od 7-2 i 5-0, sve redom u ligaškim utakmicama. Naročito intrigantna utakmica odigrana 1943. godine u sklopu u Španjolskoj iznimno prestižnog Copa del Rey, poznatog kao španjolskog kupa na našim prostorima. Naime, u prvoj utakmici na svom terenu Barcelona je glatko slavila s 3-0. Prema pisanju sjajnog poznavatelja španjolskog nogometa Phila Bola u njegovom dijelu Morbo, The Story of Spanish Football, prije početka uzvratnog susreta u slačionicu gostiju posjetio je šef državne sigurnosti koji je igrače Barce podsjetio da,
Nogomet igraju, usprkos svom nedostatku patriotizma, samo velikodušnošću režima. Poruka, ili bolje rečeno prijetnja je shvaćena. Real je bez problema pobjedio 11-1, a već na poluvremenu je bilo 8 lopti u mreži šećućih Katalonaca. Taj događaj najavio ono što je uslijedilo. Naime, do opisanog transfera velikog Di Stefana u Real 1953. godine, madridski klub bio je po uspjehu tek 5. i 6. španjolski klub. Do tada Barcelona i Athletic Bilbao imali su po 5 titula prvaka, Atletico 4, Valencia 2, a Sociedad i Real Madrid tek po 2. Athletic Bilbao je imao čak 17 kupova, Barca 12, Real 9. Barca osvojila i 2 Copa Latine, Real do tada nijednog. Di Stefanov transfer označava početak nove ere i novih okolnosti za sve u španjolskom nogometu. Pod utjecajem režima, Madriđani Di Stefano otimaju Barceloni ispred nosa, nakon što je već i debitirao za Katalonca, a FIFA odobrila njegov transfer, te sjajni Argentinac, tada vjerojatno najbolji igrač svijeta, postaje kamen temeljac zlatnog doba Reala, koji će u Madridu smjeriti 5 prvih pokala prvaka Europe. Barcelona drži korak čitavo to vrijeme na domaćoj sceni, osvajajući 2 naslova prvaka Španjolske tijekom tih 5 godina dominacije Reala na europskoj sceni. 2 su pripala Realu, a 1 Bilbao. Barcin poraz u finalu Kupa prvaka od Gutmanove, Kolunine, Aguasove i Eusebijeve Benfike 1961. tituliran je kao finalom prokletih stativa zbog nekoliko šuteva Katalonaca u vratnice gola, označio rezultatski pad katalonskog kluba koji će tek uz jedan značajan bljesak trajati sve tamo do kraja 80-ih. Real će izrazito dominirati. U idućih 30 godina osvojit će čak 19 titula prvaka, Barcelona tek 2. Barca će doduše čak 13 puta biti druga i 6 puta treća. Real, iako na španjolskoj sceni izrazito dominantan, novi apsolutni europski uspjeh neće spoznat sve do 1998. Kako sam već spomenuo, usred tog rezultatskog mraka dogodio se jedan bljesak Barcelone tamo 70-ih. Za trenera je došao Rinus Michels, otac totalnog nogometa. Čovjek proglašen za trenera stoljeća, a s njim i vjerojatno najgeziozniji igre na terenu ikad. Pitagora u kopačkama, Johan Cruyff. Njih dvojica Barceloni će donijeti revoluciju u vidu spomenutog totalnog nogometa. Postavit će temelje za doba modernog nogometa od 90-ih na ovamo, u kojem će Barcelona ostvariti sjajne rezultate. U tom razdoblju Real i Barca su osvojili po 4 lige prvaka, Barcelona osvojila 12, a Real 9 naslova prvaka države. Zanimljiv je njihov međusobni omjer u ligaškim utakmicama u tom razdoblju. 22 pobjede Barcelone, tek 13 Reala uz jednako toliko remija. U zadnjih 10 godina Barcelona je osvojila 7 naslova prvaka Španjolske, Real 3, Katalonci su uzeli 3 lige prvaka, odnosno 4. Madriđani samo 1, međusobno 11 pobjede Barce, 6 Reala i 4 remija u ligaškim dvobojima. Najbolji sjelac u povijesti El Klasika je Leo Messi s 21 golom, slijedi Di Stefano s 18, Raul s 15, a možemo staviti da su Ferenc Puškaš, Francisco Gento i Cesar Rodriguez zabili po 14, pravi Ronaldo ili debeli ili sada ne znam zabio je 13, Santillana je zabio 12. A zanimljiv je i pogled na ovaj derbi s aspekta struke, odnosno trenera koji su vodili ove ekipe. Ako opet uzmemo razdoblje od zadnjih 25 godina, dolazimo do zanimljivih podataka. Real je u tom razdoblju promijenio čak 21 trenera, a jedini koji su izdržali više od pune 2 sezone bili su Del Bosque i Mourinho, koji jesu treneri koji su u tom razdoblju ostvarili najbolje rezultate s Blancosima. Posebno Vicente Del Bosque.
S druge strane, Barcelona u tom periodu imala 10 trenera, no od tih zadnjih 25 sezona čak 20 su ih odradili samo 4 stručnjaka. Cruyff, Van Gaal, Rijkaard te Guardiola. Jedino razdoblje lutanja Barcelona imala tijekom prve 3 sezone u novom tisućljeću, tijekom kojih su promijenili 4 trenera. Kao uvjerljivo najuspješniji trener po uspjehu u međusobnim dvobojima, a i kao najučinkovitiji po broju trofeja, nametnu se Josep Guardiola. S Barcom je od 19 uopće mogućih osvojio čak 14 trofeja, među kojima i 3 primere te 2 lige prvaka. Del Bosque je uzeo po 2 titule španjolskog i europskog prvaka. Međutim, gledajući međusobne okršaje ova dva kluba, Guardiola je imao upravo nevjerojatan skor od 8 pobjeda, 4 remija i 1 poraz. 2 ako računate i poraz na produžetke u finalu Kupa Kralja. Gol razlika je 30-14. Od 8 trofeja za koje se sudarao izravno s rivalima iz Madrida, Guardiola ih je uzeo čak 6, od čega 5 najvećih, Liga prvaka, čak 4. I ljudi moji, hvala vam što ste gledali ovaj video, slušali ovo zanimljivo predavanje o El Clasicu. Nadam se da vam se ovo svidjelo. Like, share, subscribe i pozdrav.